Futsal spektakl u Zrenjaninu. Utorak 1. novembar 19 časova. Nova hala sportova. Prijateljski duel futsal reprezentacija Srbije i Holandije. Ulaz besplatan. Pripremna utakmica za kvalifikacije za evropsko prvenstvo u Sloveniji. Ko će biti uspešniji, Orlovi ili Lale? Grad na Begeju je domaćin futsal reprezentaciji Srbije. Utorak 1. novembar 19 časova.